Rusija je pronašla rješenje za protivvazduhoplovnu odbranu Ukrajine, izjavio je savjetnik šefa kabineta ukrajinskog predsjednika Aleksej Arestović. Oni su pronašli ključ za našu protivvazdušnu odbranu, a sastoji se u tome da nas nateraju da ispalimo sve rakete koje imamo u zalihama boreći se protiv dronova. Oni nas mogu mučiti na taj način 2-3 mjeseca, kao danas, rekao je Arestović za YouTube kanal novinara Marka Fegina, posle masivnog ruskog udara dronovima na energetsku infrastrukturu Ukrajine. Ranije su ukrajinski mediji javili da je jutros, na teritoriji cele zemlje, objavljena vazdušna opasnost. Oružane snage Rusije pre nedelju dana počele su da izvode intenzivne napade na ukrajinsku infrastrukturu, dva dana nakon terorističkog napada na Krimski most iza koga, prema navodima ruskih vlasti, stoje ukrajinske obaveštajne službe.